Roditelji i staratelji najmlađih stanovnika Staropazovačke opštine imaju dovoljno vremena da konkurišu za mesto svog deteta u vrtiću u narednoj 2022-2023. Godini. Zahtevi za upis podnose se isključivo elektronski putem usluge e-vrtić na portalu elektronske uprave, kao i prethodnih nekoliko godina. U Poletarcu, koji raspolaže sa 13 vrtićkih objekata u Staroj i Novoj Pazovi, Golubincima, Vojki i Krnješevcima, svakog upisa se traži mesto više. Na ovogodišnjem konkursu raspisano je ukupno 390 mesta. To podrazumevaju uzrasti od jaslenog preko vrtićkog do pripremo predškolskog, koji je ujedno i obavezan program. Svakako obuhvataju i programe na slovačkom i na srpskom jeziku. Preliminarne liste ćemo, s obzirom da konkurs traje do 4. maja, verovatno objaviti pred kraj juna, znači u junu mesecu, kada će biti sva obaveštenja na sajtu vezana i za te neke prigovore roditelja. U predškolskoj ustanovi Radost u Podunavlju boravi preko 800 dece u 9 objekata. U ovom vrtiću nema liste čekanja jer decu upisuju tokom cele godine. Rezultati aktuelnog konkursa, koji traje do 22. aprila, biće objavljeni 9. maja na centralnom objektu u Novim Banovcima i na zvaničnom sajtu. 188 preškolaca ove godine odlazi, ali to ne znači da će taj broj biti upisan ili jaslenaca ili uzrasta od 3 do 5 godina. Mi smo ustanova koja nije imala listu čekanja i tokom cijele godine, bez obzira na ovaj konkurs, ukoliko se pokažu da ima slobodnih raspoloživih kapaciteta, mi decu tokom cijele godine upisujemo. Prioritet za upis u predškolsku ustanovu imaju deca iz društveno osjetljivih grupa, kao i deca zaposlenih roditelja i redovnih studenata. Treće i naredno dete čiji su braća i sestra već upisana u vrtić. Sve potrebne informacije vezane za upis deteta u vrtić roditelji mogu pronaći na zvaničnom sajtu predškolske ustanove Poletarac i predškolske ustanove Radost.